Legende hrvatske estrade dolaze u vaš kraj. Duško Lokin. Darko Domjan. Jedna klupa ti haluka. I Zdravko Škender. Ne mogu da te zaboravim. Koncerti će biti održani 14. studenog u hotelu Minerva, 21. studenog u Graberiju, 28. studenog u Ludbregu, 5. prosinca u Koprivnici, 12. prosinca u Velikom Bukovcu i 19. prosinca u Ivancu. Gost i voditelj koncerata Nenad Kumrić Charlie.